Aleksandar Vasić, Dino Veširović, Aleksandar Glišić, Ivan Jakovljević, Dejan Maksimović, Elvin Mašić, Ivor Mladen Krstajić, predsjednik kluba i potpredsjednik Stevo Filipović. Za fudbalski klub Sloboda. Klub sa tradicijom, 1919. godine osnovan. Šalke 04, Werder, ponovo Partizan, reprezentacija Srbije. Kako još samo prijatelje ima, da je Ivan ovi... Oficir za vezu sa navijačima, Darko Novaković. Komesar bezvrijednosti, Žiko Stokanović. Ekonom Branko Bodiroga. I ekonom... Svi se mijenjaju, samo on ostaje 40 godina u klubu. Pajić Miroslav Mrko. Fizioterapeut Srećko Venšun. Čujte kako vole Mrko ovi ljudi. Mrko, Mrko, Mrko. Trener golmana Zoran Sofrenić, Jovica Lukić, onaj koji je dao onaj gol u Zorniku za prvu titulu Republike Srpske, Jovica Lukić. Prvi pomoćnik Jovo Morković. I tvorac ovoga tima koji se nikad ne predaje, Slavko Petrović. Asmir Avdukić. Idemo dalje. Miloš Đurković. Marković i Mihajlo. To su golmani Radnika. Idemo igrači. Slažen Antić. Branko Majić. Dino Veširević. Aleksandar Glišić. Ademin Hadić. Dušan Hodžić. Ivan Jakovljević. Slobodan Jakovljević. Dejan Janković. Talant Kadrija. Željko Krsmanović. Milivoje Lazić. Dejan Maksimović. Elodin Mašić. Marko Obradović. Adnan Šećerović. Nenad Srećković. Josvo Stokić. Aleksandar Vasić. Mladen Željković. Još jedan Mladen Žižović. Stanko Ostojić. Samir Nemišević. Kako je samo povukao loptu do trećeg gola, pretrčao 50 metara. Dobio loptu i slavlje. Come on.
Look at it, look at it.
Ajde, ajde, ovamo, nema, ne treba. To je to. E, sad dolazi još. Raširi, skupi malo, jer ćeš te odsjeći tamo. Ovdje se!